Parija za održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja potpisala je sa predstavnicima 48 nerazvijenih opština o dodeli sredstava na osnovu prvog javnog konkursa u 2011. godini. Tom prilikom potpisan je aneks ugovora o emitovanju serijala Druga strana Srbije na televiziji Avala. Prva epizoda emitovana je u 15 časova. Serijal Druga strana Srbije ima za cilj promovisanje najnerazvijenih opština Srbije. Mi ćemo ići 4 puta nedeljno, od ponedeljka do četvrtka, svaki put po jedna opština plus reprizni termin. Takođe, planirano je da svake subote ide još jedna epizoda iz prve nedelje kao prva, tako da ćemo praktično imati emitovanje 50 epizoda koje su ili završene ili su u radu. Cilj ovog našeg projekta, naše medijske promocije nerazvijenih opština, jeste da otkrijemo kakvim sve to prednostima, prirodnim potencijalima, bogatstvima, čime sve to raspolažu naše opštine. Sredstva koja su dodeljena opštinama namenjena su za izradu projektne dokumentacije za projekte iz oblasti infrastrukture, turizma, katastarsko-topografskih planova, kao i generalne regulacije naselja. I od ukupno pristiglih zahteva, 48 zahteva je odobreno, ukupne vrednosti 46.018.960 dinara. A dok se ne pojave domaći i strani investitori, opštine širom Srbije sređuju i grade svoju infrastrukturu. Mi smo dobili 1.000.000 dinara za nastavak izrade plana generalne regulacije u opštini Varvarin. Ove godine smo konkurisali za projekat oko izgradnje porodilišta u opštini Preševo. Projekat koji se očekuje već ravno 11 godina da se okonča. Mi smo dobili jedan projekat u vrednosti od 950.000 dinara da uradimo projekat industrijske zone kao i projekat kanalizacione mreže u jednom romskom naselju. Opština Vrečin Han je dobila 800.000 dinara za izradu projektne dokumentacije i izgradnju vodovodne mreže u selu Mazarać. Stepen netoler